0. Mariborskom pokorju u prijateljskom meču između Petrolula i Partizana. Crno-bele očekuju još tri provere tokom ovih priprema. Naredni rival već u nedelju je protivnik jače kvaliteta, Rubin iz Kazanje. Evo šanse za Mutu, ali to je gol. Nema ofsajda, tako pokazuju sudije. Adrian Mutu pokazuje svoje umeće. Još jednom mirno je prihvati loptu. Iskusna reakcija i ekipa iz Pleštija vodi sa 1-0. Od 28.9. minuta, dakle, čini se zasluženo, Rumuni su bili bolji u posljednjih 10-15 minuta.